Radovi vrijedni nešto više od 1,5 milijuna maraka treba da počnu za 10 dana. Riječ je o drugoj komponenti velikog projekta izgradnje i rekonstrukcije vodovodne i kanalizacione mreže, koji se u saradnji sa Ministarstvom financija realizuje u nekoliko opština u Srpskoj. Investicija se realizuje već 30 mjeseci, a opština Sokolac je u ove aktivnosti ušla još 2007. godine. Prošle godine urađen je potisni vod u dužini od 3 km od izvorišta Bijuštice do Knežine. Izgrađena je i rekonstruisana vodovodna mreža od Podromanije do Kosovske ulice. Mi ovim današnjim ugovorom rješavamo negdje oko 8 km kanalizacione mreže. Imamo pravac od Laza, Nadića, dijela Kazana i do Klaonice i u Brezijak. Imamo isto dva kanalizaciona voda na području Baltića i Majdana, oko 2 km, gdje će i tu biti riješen problemi sa kanalizacijom. I imamo vodovod od Podromanije, to jest od psihijatrijske bolnice do Bjelosavljevića, preciznije do Kule. Izvođač radova firma Higra iz Bijeljine posao počinje čim se završe administrativne procedure. Očekuju da će sve biti završeno i prije planiranog roka. Posao obuhvata ukupno oko 11,5 km vodovoda i oko 8 km kanalizacije. Radi se na više lokacija, na 7-8 lokacija, sve na teritoriji opštine. Ugovorni rok je predviđen 12 mjeseci. Mi ćemo dati sebi malo jači zadatak i nadamo se da ćemo sve završiti prije 10 mjeseci. Koliko ja znam, poznavajući iz prethodnih nekih poslova izvođača radova, ne očekujem nikakve veće probleme na ovom gradilištu. Očekujem da se završi u roku. Isto tako i od investitora, kažem, i u prvoj komponenti imali smo veoma dobru saradnju. Po završetku ovog dijela projekta u saradnji sa opštinom Rogatica pristupit će se rješavanju problema vodosnabdjevanja u Stjenicama i Bjelosavljevićima, nakon čega bi još oko 800 domaćinstava na području ove dvije opštine trebalo da dobije vodu. Jedan dio sredstava za sekundarni vod već je obezbjeđen. U Sokolcu vjeruju da će ovim projektom biti trajno riješen problem vodosnabdjevanja najvećeg dijela opštine.